Harf lam je iskrivljena linija koja se piše odozgo prema dolje i liči na jednu malu udicu. Spaja se i sa lijeve i sa desne strane prilikom pisanja. Harf lam ostaje na liniji pisanja harfova na početku i u sredini riječi, dok se kada stoji samostalno ili na kraju riječi, kraći dio harfa spušta ispod linije pisanja harfova. Izgovor ovog harfa odgovara našem slovu L, s tim što se izgovara malo tanje. Kod izgovora se koristi vrh i prednji dio desnog ruba jezika, prislonivši ga uz sjekutiće i kutnjak, pa kažemo L. L. Svojstva ovog slova su zvonkost, srednja jačina, tankoća, krupnoća, tečnost i devijacija. Od primjera koje možemo naći u Kur'anu su kao anzalnahu, anzalnahu, lejletin, lejletin, kullu, kullu, bel, bel, la ilaha illahu, lillahi. Način pisanja ovoga harfa biva takav da ako je samostalan ili na početku, kao što vidimo na ovoj slici, skoro da je identičan, a ako u sredini ili na kraju, onda imamo male razlike. Vježba ovoga slova glasi L, le, li, lu, le, lin, lau, lejta, lezzetun, lijetub, lubina, lejletin, vejlun, jezille, dallele, vulida, waladun, unzila, zayyala, li'anna, badalun, bibulbulin. Praktični primjer iz Kur'ana, kaže Allah dželle šanu: Bismillahirrahmanirrahim. Sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi' للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. I na kraju kaže Allah dželle šanuhu: Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Kako oni ne razmisle o Kur'anu ili su im na srcima katanci?